Za početak da kažemo stav Zorana Tegeltije, mandatara za predsjedavajućeg savjeta ministara Bosne i Hercegovine. Tegeltija je rekao da je za ovu vijest saznao na portalima, a najavio je za sutra i zvaničnu reakciju. U iščekivanju zvanične reakcije Zorana Tegeltije bilježimo i prvu stranačku čestitku, a ona stiže iz DNS-a. U saopštenju za javnost predsjednik SDS-a Mirko Šarović optužio je člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika da je prekršio rezoluciju Narodne skupštine Republike Srpske o vojnoj neutralnosti. Šarović također kaže da je Dodik pristankom na program reformi Bosne i Hercegovine aktivirao akcioni plan za članstvo u NATO. Predsjednik HDZ-a Dragan Čović pozdravio je imenovanje Zorana Tegeltije za mandatara Savjeta ministara Bosne i Hercegovine. U zvaničnom Twitter nalogu Čović je napisao da je ubrzanje EU i NATO puta Bosne i Hercegovine jedan od njenih prioriteta u vanjskoj politici. Evo reakcija iz stranke koja daje mandatara i opozicione partije demokratskog progresa. Poslušajmo ih. Ono što je bitno jeste da u posljednjih 5 godina u Savjetu ministara BiH Republiku Srpsku nisu predstavljali ljudi koji su izbor građana Republike Srpske, već su je predstavljali neki drugi. Krajnje je vrijeme da to prestane i krajnje je vrijeme da i Republika Srpska dobije signal da je uvažena u Bosni i Hercegovini. Milorad Dodik je danas donio odluku da Republika Srpska i Bosna i Hercegovina snažno ide u NATO savez. Danas je donešena odluka da se pošalje prvi dokument u Sjevernoatlantski savez u Brisel i na taj način da se aktivira akcioni plan za članstvo u NATO. Socijaldemokratska partija Bosne i Hercegovine ocijenila je da je imenovanje Zorana Tegeltije svjesno popuštanje dva člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Miloradu Dodiku. Demokratska fronta pozdravila je odluku predsjedništva Bosne i Hercegovine da formira savjet ministara. Studio.